Dobro večer, vrijeme je za dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Iz Cika novi apel nadležnima. Osigurajte novac za izbore. Rok istječe sutra, vijeće ministara i dalje bez odluke. Je li na potezu visoki predstavnik? Novca nema, ali ima prvih prijava za izbore. Finska i Švedska zvanično podnijele zahtjeve za pridruživanje NATO-u. Ovo je historijski trenutak za našu sigurnost. Svaka nacija ima pravo da izabere vlastiti put. Istovremeno Bosna i Hercegovina dobila memorandum o NATO akreditaciji. Stari brend u novom sjaju. Vratila se Lasta u Čapljinu. Nas to iznenadilo koliko su ljudi to emotivno vezani za brend Lastu. Međunarodni dan i Evropska noć muzeja i u Bosni i Hercegovini. Za posjetioce brojni sadržaj. Sutra istječe rok za osiguranje novca Ciku za provedbu izbora. Kao što je poznato, vijeće ministara to do sada nije uradilo. Reakcije brojne, kako domaćih, tako i međunarodnih zvaničnika. Svi jasno poručuju, novca mora biti i izbori moraju biti održani na vrijeme. Iz Cika novo upozorenje BH vlastima, osigurajte novac u zakonskom roku ili će izborni proces biti ugrožen. Ukoliko izostane dogovor domaćih aktera, posljednju riječ može dati visoki predstavnik korištenjem bonskih ovlasti. Pozivam sve one koji su za to zaduženi da nastave pripreme za provođenje izbora u oktobru 2022. godine, a novac do trenutka kada on bude neophodan Centralnoj izbornoj komisiji, Centralna komisija će imati na raspolaganju. Uvijek je kod nas tako minut do 12 ili 12, jedan minut, pa ono vratimo malo kazaljku, ko fol bili smo tačni. Ovaj put kazaljka čini se da bi mogla otići nepovratno naprijed, bar kada je riječ o vremenu za domaće donosioce odluka. Istina, žurbe nema, a volje već odavno. Tako i jučerašnja sjednica vijeća ministara završila kako i očekivano, bez odluke. Za HDZ BiH sama sjednica sporna, zahtjev još sporniji, a ishod u skladu sa zakonom. A to, tvrdi prvi čovjek HDZ-a, nije blokada. Ako neko voli ovu zemlju i profesionalno za nju radi, to je ministar financija Bevanda, koji zadnjih 7 mjeseci bespomoćno pokušava staviti proračun na dnevni red institucije koja je jučer zakazala telefonsku sjednicu da riješi ovaj problem. Jer stvarno mislite da se telefonskim sjednicama riješi ovaj problem? Sudeći prema reakcijama, jedino HDZ BiH u svemu vidi legalitet, zaštitu ustava i očuvanje demokratskih vrijednosti, jer jedino HDZ-ovi ministri nisu podržali odluku. Tvrdnje kako je sve u skladu s evropskim vrijednostima demantovane su s međunarodnih adresa. Odluka HDZ-a BiH da blokira finansiranje izbora 2022. godine je neodgovorna i nedemokratska. Sve političke stranke imaju zakonsku i moralnu odgovornost da osiguraju održavanje izbora po rasporedu i da zato obezbijede uslove. Demokratija ne smije biti talac internih razmirica. Neodgovorno i nedopustivo ponašanje funkcionera HDZ-a, reakcija američke ambasade u našoj zemlji, a iz delegacije Evropske unije poručuju da građani zaslužuju bolje. U bolje vjeruje i Čović, zbog čega sebe ne vidi na spisku sankcionisanih BiH političara. Da se ja plašim bilo čiji sankcije, ne bi ja stavio ispred vas ovdje. Mislim da gospodin Čović treba bude svestan da je sve bliže sankcijama i da će to slijediti, da je to gotovo neminovnost, s obzirom da je više puta opomenut za ovo što radi. Prvo ta blokada zajedno sa gospodinom Dodikom, pa onda ne znam sve ovo ostalo. Jer ne može se sad u izbornoj godini pričati o tome da nije urađena reforma izbornog zakona. Oprostite, šta su radili toliko godine? Radilo se, ali kako? Od Neuma, zgrade državnog parlamenta, pa do zgrade delegacije Evropske unije u našoj zemlji. Glavni akteri dobro poznati, a rezultat rada od reforme izbornog zakona nema ništa. Uporište je to HDZ-u da se o izborima, a i onim zaduženim za provedbu, govori u kontekstu nelegitimnosti. Baš to je jedan od posljednjih argumenata sa jučerašnje sjednice. Uprkos tome, pozivi da se novac da Ciku stižu u finišu. Nakon što je Centralna izborna komisija raspisala opće izbore, vijeće ministara i svi njegovi članovi moraju bez odlaganja ispuniti svoje obaveze i osigurati sredstva koja su neophodna za održavanje izbora. Ako je po zakonu na koji se svi pozivaju, vrijeme za održavanje sjednice broji se u satima. Teško, gotovo nemoguće je zamisliti da će se za to vrijeme odluka od ne pretvoriti u da, novac osiguran. Iz reakcije OHR-a za sada je jasno, poziv otvoren domaćim vlastima. Mehanizam postoji, na to je ukazala i SDA. Kristijan Šmit ima u svojim rukama bonske ovlasti. Da li će ih iskoristiti i kada, to se još ne zna, ali izbora, uvjeravaju svi, pa i HDZ, će biti. Da li u oktobru ili mjesec kasnije, jer sve je po zakonu.
Obzirom na to da država još nije osigurala novac za izbore, u javnosti se pojavila ideja da to učine entiteti. Ideju prvi prihvatio Milorad Dodik. Podržavamo održavanje svake sjednice Narodne skupštine na kojoj se treba pokazati srpsko jedinstvo. Predlažem da Republika Srpska obezbijedi svoj dio sredstava za izbore i da doznači CIK-u. Ako je to intencija predlagača, onda podržavam inicijativu, napisao je na Twitteru. Tako su se Dodik i Čović, inače koalicijski partneri, ovog puta našli na potpuno suprotnim stranama. Dok se čeka na novac, političke stranke počele su predavati Centralnoj izbornoj komisiji potpise za prijavu na opštim izborima. Očekuju da izbori budu održani u skladu sa zakonskim rješenjima 2. oktobra. U CIK-u su danas gotovo u isto vrijeme bili predstavnici dvije opozicione stranke iz Republike Srpske, DNS i PDP. Iz PDP-a ističu da, kao što je poznato, imaju kandidata za predsjednika Republike Srpske kao i listu za sve druge nivoe vlasti, te da idu na pobjedu. DNS također optimistično ulazi u trku, imaju kandidate za sve nivoe vlasti kao i za člana predsjedništva BiH. Optimistični, ali i nejedinstveni. DNS i dalje drži otvorena vrata za ostatak opozicije. Mi želimo dogovor, sve vrijeme smo predlagali dogovor, krivica nije na DNS-u, krivica je na ostatku opozicije, krivica je na onim koji su prvi povukli potez, a to je PDP sa izbacivanjem separatno, jednostrano svog kandidata za predsjednika Republike Srpske. U ovoj političkoj borbi postoji samo režim i alternativa. Mi smo ispred ljudi koji hoće da promijeni režim koji napravi najveću štetu vlastitim građanima i na taj način da omogućimo da imamo i bolju, razvijeniju, napredniju i Republiku Srpsku, ali i Bosnu i Hercegovinu. Bez obzira na nesuglasice, opozicija je jedinstvena kada je riječ o krivcu što novca za izbore još nema. To su, kažu, vladajuće stranke. Održavanje izbora u ovoj i svakoj demokratskoj zemlji je imperativ, poručili su iz koalicije država koja je također predala CIK-u prijavu za izbore. Koalicija okuplja političke partije, Platforma za progres, Nezavisni blok te Stranku zelenih BiH. Imaju kandidate na svim nivoima i pozicijama, uključujući i predsjedništvo. Niko ne može da uzurpira državu, HDZ i bilo ko drugi to ne može. Na kraju će se novac ipak naći, izbori će se održati. Ja mislim da će ovo biti presudni izbori koji će pokazati da Bosna i Hercegovina ipak ima prelijepu budućnost. Podsjetimo, rok za predaju kandidatskih listi ističe u petak u 16 časova. Tada će biti poznati politički subjekti koji će učestvovati na opštim izborima u oktobru. Predsjednik Europskog vijeća Charles Michel u petak i subotu će boraviti u Bosni i Hercegovini. Planirani su sastanci sa najvišim državnim zvaničnicima. Michel će razgovarati o osiguranju potrebnih sredstava da izbori budu održani nakon što su ministri HDZ-a BiH blokirali raspoređivanje 12,5 miliona maraka potrebnih za organizaciju. Švedska i Finska predale su zvanični zahtjev o pridruživanju NATO-u. Turska je blokirala njihov ulazak u alijansu, dok Hrvatska insistira na izbornom zakonu Bosne i Hercegovine. Istovremeno, čečenski vođa Ramzan Kadirov poručuje, Rusija se ne bori protiv Ukrajine, već protiv NATO-a. Neutralne i u vrijeme hladnog rata Švedska i Finska donijele su odluku o promjeni tog statusa. Zvanično su podnijele zahtjev za pridruživanje NATO savezu u sjedištu alijanse. Odluka je to podstaknuta ruskom invazijom na Ukrajinu, te ujedno i jedna od najznačajnijih promjena u evropskoj sigurnosnoj arhitekturi posljednjih desetljeća. Ovo je istorijski trenutak za našu sigurnost. Svaka nacija ima pravo izabrati vlastiti put. Saveznici će sada razmotriti sljedeće korake na putu do članstva. Sigurnosni interesi svih saveznika moraju biti uzeti u obzir. NATO je već oprezan u regionu Baltičkog mora i snage NATO saveznika će se morati prilagoditi ako bude neophodno. Za prijem u NATO Finska i Švedska trebaju riješiti nedoumice s Turskom, koja je blokirala njihov zahtjev za ulazak u alijansu. Tražili smo izručenje 30 terorista, ali Švedska nije to dozvolila. Nama ne želite predati teroriste, ali tražite da vam dozvolimo pridruživanje NATO. To je sigurnosni savez, stoga ne možemo ugroziti njegovu sigurnost. Svoje zahtjeve ima i Hrvatska. Prvo izborni zakon u Bosni i Hercegovini, onda pristupanje Finske i Švedske NATO-u. Ponovio je to hrvatski predsjednik, te dodao da će hrvatskom ambasadoru pri NATO-u dati instrukciju da bude protiv članstva. To ne bi bio čin protiv Finske i Švedske, nego za Hrvatsku. Ratificiramo li to bez ispaljenog krika? Mi smo poklonili, ne prodali,
jedino obiteljsko srebro, jedini instrument i polegu utjecaja koju u ovom trenutku imamo da bismo eventualno riješili ozbiljan problem koji nam se događa ne na Dnjepru, nego na Uni. U međuvremenu Moskva protjeruje desetine italijanskih, francuskih, španskih diplomata, a čečenski lider poručuje da Rusija nije u ratu s Ukrajinom, već s NATO-om. NATO i Zapad naoružavaju Ukrajinu i šalju im svoje plaćenike. Stoga našoj zemlji nije lako, ali je to dobro iskustvo. Još jednom ćemo dokazati da Rusija ne može biti poražena. Moguće pristupanje Finske NATO-u za Rusiju znači jedno, alijansa na njenim granicama. Iako još nema zvanične potvrde Moskve, moguće su sankcije Finskoj. Naime, finska kompanija Gasum upozorava da bi isporuka ruskog gasa mogla biti prekinuta ovog vikenda, a Rusija je ranije prekinula dotok električne energije Finskoj. Rusija bi mogla pokušati napasti kritičnu digitalnu infrastrukturu Gruzije i Bosne i Hercegovine, kao što je to učinila kada je napala Ukrajinu, upozorio je zamjenik generalnog sekretara NATO-a. Prema njegovim riječima radi se o velikom cyber napadu. Je li Bosna i Hercegovina spremna ukoliko dođe do toga? Cyber napadi pogodili su nedavno obrazovni sistem Crne Gore. Serija napada dešava se i u Srbiji. Još nije poznato ko stoji iza njih. Struka smatra da mjesta za paniku nema, ali trebamo se zaštititi. Ono što meni pada na pamet kao prvo je recimo bankarski sektor koji je izrazito informatizovan. Sve ove online usluge malo teže radile, čak i ove bankarske. S druge strane, nekakve osnovne usluge za život neophodne, snabdijevanje hranom, snabdijevanje energijom, prevoz i slično, vjerovatno ne bi bilo toliko ugroženo jer te usluge još uvijek kod nas, s jedne strane, nažalost, što zaostajemo, s druge strane, u ovakvoj situaciji na sreću, mislim da bi jednim dobrim dijelom mogle nastaviti funkcionisati. Ugrožen je cjelokupni sistem obrazovanja, ugrožen je cjelokupni sistem plaćanja, ugrožen je cjelokupni socijalni sistem, ali pored toga je to jasna jedna psihološka odluka, poruka da nema više zaštićenih područja i da se rat zapravo vodi na jedan drugačiji način nego govorimo o oružanoj sili. Psihološki rat je upravo ono što se dešava između Bosne i Hercegovine i Rusije, mišljenja je vojni analitičar Hamza Višća. Zaštita je neophodna, a ne smijemo zaboraviti da su hakeri uvijek malo ispred onih koji nude zaštitu. Prvi i osnovni problem jeste pitanje nalaženja kadrova koji bi mogli to da rade. Najčešće i najbolju zaštitu bi najvjerojatnije mogli pružiti oni koji se bave hakiranjem. Međutim, i hakera trebate da platite kao da je doktora nauka, a najčešće se radi o momku ili djevojci koji su srednja škola ili ne vjerujem da su počeli fakultet. Da zaključimo, Bosna i Hercegovina je zaštićena, ali nedovoljno, zbog čega jesmo laka meta. U konkretnom slučaju Rusija bi ometanjem rada informacionih tehnologija mogla postići vojne ili političke ciljeve ili jednostavno poslati poruku svim državama koje su neodlučne. Iz NATO-a danas podrška Bosni i Hercegovini kada je riječ o prevenciji mogućih ruskih cyber napada. Inače, naša zemlja dobila je memorandum o NATO akreditaciji Centra za obuku za operacije podrške miru. Svečano je to zvaničeno primopredajom u bazi Butmir. U okviru Centra za obuku za operacije podrške miru uspješno se provode aktivnosti iz sfere sigurnosti i odbrane po najvišim standardima. To je primjer koji pokazuje, kako navode iz NATO štaba Sarajevo, da je BiH istinski partner NATO-u. Centar za obuku za operacije podrške miru je vrlo kredibilna institucija sa izvrsnom reputacijom u polju obuke i edukacije za operacije podrške miru. NATO institucionalna akreditacija potvrđuje da je kvalitet obuke koji mi ovdje izvodimo u potpunosti usklađen sa NATO standardima kvaliteta. Ruska invazija na Ukrajinu u fokus svjetske javnosti vratila je potrebu za mirom i sigurnosti, pa se tako mijenjaju uslovi i procedure. No praznih ruku u NATO se ne može, ali ostvarena saradnja putem Centra za obuku mogla bi biti dobra osnova za konkretnije korake na putu ka članstvu. Do tada NATO pruža podršku našoj zemlji i pomno prati pretpostavke o mogućem ruskom cyber napadu u Bosni i Hercegovini. Mi smo jutros već preuzeli mjere, ja sam jutros već imao neke sastanke, koliko imam informacija, a imao sam neposredno prije ovog sastanka sastanke sa ljudima iz Brisela, NATO će nam pomoći po tom pitanju. Podrška u ovom trenutku od velikog je značaja za Bosnu i Hercegovinu, a da bi kvalitetno nastavili raditi, neophodno je da konačno bude usvojen budžet, zbog čega su aktivnosti oružanih snaga i Ministarstva odbrane otežane, zaključuje Požić.
Ruski vojnik, 21-godišnji Vadim Šešimarin, kojim je počelo suđenje za ratne zločine u Ukrajini, priznao je krivicu za ubistvo nenaoružanog civila. Prijeti mu doživotna kazna zatvora. U međuvremenu nastavljena je evakuacija ukrajinskih boraca iz Čeličane Azovstal u Mariupolju. Rusija navodi da je do sada Čeličanu napustilo oko 1000 ukrajinskih branitelja koji su odvedeni na područja pod njenom kontrolom. Ukrajina svoje vojnike želi vratiti putem razmjene zarobljenika, ali njihova sudbina još nije poznata. O sudbini boraca iz Mariupolja odlučivaće sud, kažu proruski separatisti u Donjecku. Misija evakuacije se nastavlja. Nadzor vrše naši vojni i obavještajni službenici. Najuticajniji međunarodni posrednici su uključeni. U Mariupolju azovski nacionalistički borci i ukrajinski vojnici koji su blokirani u Čeličani Azovstal nastavili su se predavati. Od 16. maja ukupno se predalo 959 boraca, uključujući 80 ranjenih, od kojih je 51 potrebno bolničko liječenje, te su smješteni u bolnicu u Novoazovsku u Donjeckoj narodnoj republici. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije podiglo je optužnicu protiv 4 visoka oficira vojske Hrvatske zbog ratnog zločina nad srpskim civilima. Optužnica pripadnike Hrvatskog ratnog zrakoplovstva tereti da su u akciji Oluja 7. i 8. augusta 1995. naredili avionsko raketiranje kolone izbjeglica na Petrovačkoj cesti kod Bosanskog Petrovca, kao i u mjestu Svodna kod Bosanskog Novog. U napadima je za sada identificirano 13 ubijenih osoba, od kojih je 6 djece, kao i 24 ranjenih. Optužnica prva, koju je srbijansko tužilaštvo podiglo za ratne zločine u akciji Oluja, proslijeđena je sudu. Reformski zakoni, oni ključni za stjecanje kandidatskog statusa na putu ka Evropskoj uniji, i dalje su na čekanju. Među njima zakoni o VSTV-u, javnim nabavkama i sukobu interesa. No iz sjednice u sjednicu delegati te zakone obaraju ili ne stavljaju na dnevni red. Tako oni koji godinama ponavljaju da vide državu u Evropskoj uniji za ostvarenje svoje priče ne rade mnogo. Političari konstantno tvrde da provode evropsku politiku i grade put Bosni i Hercegovini ka integracijama, a onda, kada mogu uraditi nešto u vezi s tim, gradnju zaustave. Posljednji primjer, sjednica Doma naroda. O ključnim zakonima, onima koji su među 14 uvjeta za stjecanje kandidatskog statusa, nije ni raspravljano jer su vraćeni u redovnu proceduru. I opet smo slušali opravdanja delegata i osude međunarodnih zvaničnika. Mislim da su to loše vijesti za zemlje Evropske unije koje su očekivali da će se zakoni usvojiti, pogotovo nakon priprema koje su trajale godinama, ali iznad svega to su loše vijesti za građane Bosne i Hercegovine, jer je ovo još jedna izgubljena prilika da se ostvare neki od ključnih prioriteta u mišljenju Evropske komisije. Ovo je dakle ukratko samo još jedna propuštena prilika. A prilike se propuštaju već godinama. Usvajanje ključnih zakona izgleda nije u interesu onih koji vladaju. Imamo jedan potpuni haos i jednu takvu bahatost, prije svega Doma naroda, na kojem staju svi zakoni koji su ključni za ispunjavanje kriterijuma i prioriteta vezano za sticanje statusa kandidata. Ne žele veću kontrolu nad svojim radom, ne žele kontrolu imovinskih kartona, ne žele jača ograničenja u smislu nespojivosti funkcija, žele i dalje da imaju kontrolu nad sudijama i tužiocima, žele i dalje da imaju poslušnike koji će ih amnestirati. Sva ta tri zakona u konačnici bi trebala da osiguraju veću transparentnost, veću kontrolu nad načinom kako se troše javna sredstva i naravno u konačnici veće kazne ili bilo kakve kazne za malverzacije prilikom korištenja javnih resursa. Samim tim to je nešto što sigurno predstavnici HDZ-a i SNSD-a ne žele. Želja vladajućih da BiH napreduje na evropskom putu postoji i izgleda u riječima. Djela su pokazala suprotno. BiH bez napretka, a izlaz iz takve situacije, kažu upućeni, daleko. Teško je vidjeti jednostavan izlaz iz ove situacije s obzirom na kontrolu koju imaju ove političke stranke. Ono što je možda dobro u ovom trenutku jeste da je potpuno ogoljeno do koje mjere te stranke žele da blokiraju sve procese reformske u Bosni i Hercegovini. Ogoljenost već odavno vidljiva. Dok su reforme za evropski put i dalje na čekanju, jasno je da ponovo samo ispaštaju BiH građani. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović i njegovi saradnici izjasnili su se pred sudijom za prethodni postupak kantonalnog suda da nisu krivi u slučaju poznatom kao Zenica Trans. Optužnica ih tereti da su kao organizovana grupa počinili više krivičnih djela. Zenica Trans je trenutno preduzeće u stečaju.
Prvo je ovo pojavljivanje zeničkog gradonačelnika Fuada Kasumovića u krivičnom predmetu Zenica Trans pred kantonalnim sudom. Kako se ne radi o glavnom pretresu, prisustvo novinarskim ekipama u sudnici nije bilo dozvoljeno. Na web stranici suda tek objavljeno saopćenje da se 10 optuženih izjasnilo da nisu krivi, dok optuženi Edin Mehić nije pristupio na ročište. Naknadno će biti zakazano ročište za izjašnjenje o njegovoj krivnji. Također, advokati optuženih nisu željeli davati izjave. Podsjećamo, Kasumović i drugi uhapšeni su u operativnoj akciji Zenica Trans, koju su na području Zenice proveli pripadnici SIPE 1. decembra prošle godine. Po izlasku iz pritvora, gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović kazao je da se radi o politički montiranom procesu. O procesu tom neću reći. Evo neka radi još 22 godine. Fuad Kasumović ili građani, vaš gradonačelnik je, budite sigurni, moralna vertikala za ovim. Ja nisam kad bio u kriminalu, niti imam namjeru biti. Nakon višegodišnje istrage FUPA i SIPE, tužilaštvo Zeničko-Ljubovskog kantona koje je zastupa tužiteljica Dina Karađa, u podignutoj optužnici Kasumovića i druge tereti se da su kao organizirana grupa od januara 2017. do decembra 2020. godine počinili više krivičnih djela. Udruživanje radi činjenja krivičnih djela, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, prouzrokovanje stečaja, krivotvorenje službene isprave i nesavjestan rad u službi, kako je to pojedinačno navedeno u optužnici. Konkretno, tereti ih se da su na nezakonit način izuzeli autobusku stanicu iz imovine Zenica Transa i drugim radnjama vezanim za poslovanje preduzeća prouzrokovali stečaj. Na obali Dunava kod Beograda pronađeno je tijelo za koje se sumnja da je riječ o nestalom Splićaninu Mateju Perišu. Prema odjeći, pretpostavka je da se radi o mladiću koji je nestao krajem decembra prošle godine. Na ruci je nađen sat, a u džepu mobilni telefon. Na tijelu nisu pronađeni znakovi nasilja. Tužilac je naredio vještačenje svih predmeta i DNK analizu. Nenad Periš, otac mladića, stigao je u Beograd na poređenje DNK da bi utvrdili je li riječ o Mateju. Nove dojave o postavljenim bombama u Srbiji, pored sad već uobičajenih dojava školama, danas su i bolnice bile na udaru, kako u Beogradu, tako i u Nišu i Novom Sadu. Prvi put je neka škola i van Beograda dobila dojavu o bombi. Beograd se pomalo privikava na još jednu novu stvarnost. Svakodnevne dojave bombi od tržnih centara preko škola danas su upućene i bolnicama. Osoblje bolnica je moralo napustiti institucije dok su bolesnici ostajali unutra. Srećom, pa je kratko trajalo. Definitivno možemo svaku dojavu o postavljanju eksplozivnih napravama svrstati u krivično delo terorizma. A sad ovdje imamo i neke elemente koji nas navode na pomisao ako se radi o organizovanom, a ima indicija da ima organizovanog delovanja, da su to neki elementi i hibridnog rata, jer vi time stvarate jednu nesigurnost, nestabilnost. Mislim da je sve nešto na političkoj bazi, da su to neke poruke, ali kome i zbog čega? Možda da se napravi haos neki, ne znam, da se stvori strah u ljudima. Ja mislim da tu radi i ove, kako se zovu, službe, strane agenture, strane službe, i mislim da je sve to zato što podržavamo Rusiju jer je ispravna i stali smo na ispravnu stranu. Dojave o bombama proširene su danas i van Beograda. Na udaru su bili klinički centar u Novom Sadu, a prvi put i gimnazija u Nišu. Medicinska škola je jedna od tri beogradske srednje škole u kojoj je jutro stigla dojava o bombi. Nastavnici i učenici su evakuisani nešto poslije 11 sati i za razliku od bolnica, barem danas se više neće vraćati. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. U moru loših vijesti u nastavku jedna pozitivna priča, i to iz Čapljine. Ovaj kraj ponovo miriše na keks i vafle, i to zahvaljujući Lasti koja je danas izvanično otvorena. Naime, nakon mnogo godina u kojima je grcala u problemima i zamalo bila žrtva loše privatizacije, u Lasti se opet radi punom paru. U Čapljinskoj Lasti mjesecima se ulagalo, testiralo i radilo. Potrošačima se keksi besplatno nudili na kušanje kako bi se ispitalo tržište i želja za nekada slavnim konditorskim proizvodima. Danas je Lasta konačno spremna za let, zahvaljujući novom vlasniku, Grudskoj Violeti. Nas to iznenadilo koliko su ljudi to emotivno vezani za brend Lastu. Lasta u svojim najboljim vremenima da je puno izvozila, čak i u Ameriku i arapske zemlje i tako. Tako da moramo se potruditi, naši menadžeri moraju naći linije preko kojih će izvoziti.
Cijela tvornica je rekonstruirana. Strojevi nabavljeni iz Švicarske, Italije i Njemačke, a radnici su obučavani u inozemstvu. U cijeli proces je uloženo oko 20 milijuna eura. Ne treba posebno naglašavati što za Hercegovinu i uopće našu zemlju znači svako novo radno mjesto. Sretan sam da je Federalno ministarstvo poljoprivrede i kroz kapitalne investicije podržalo ovaj projekat, podržalo otvaranje novih radnih mjesta, izvoz iz naše zemlje, jer oni su garanti za razvoj naše ekonomije. Premda je Lasti prije 20-ak godina bila namijenjena sudbina još jedne žrtve postratne kriminalne privatizacije, ona će, poručeno je, širiti svoj asortiman i zapošljavati još radnika. U Čapljini bi se uskoro trebali proizvoditi i austrijski medenjaci, brend star 120 godina. Međunarodni je dan i noć muzeja. Tim povodom i Sarajevski muzeji otvorili su građanima svoje vrata. Uprko se nepovoljnoj financijskoj situaciji, obilježavanjem ovog dana slavi se bolja budućnost. Institucije koje sakupljajući činjenice iz prošlosti otvaraju ideje o budućnosti proslavljaju svoj dan. U okviru teme Moć muzeja ove institucije su kroz cjelodnevne programe istraživale načine kojima mogu utjecati na društvo i svijet oko sebe. Historijski muzej Bosne i Hercegovine u fokus je stavio mlade kao pokretače promjena i vizionare budućnosti. Mi smo se odlučili da mladi zapravo budu osnova, odnosno osnovni glas Historijskog muzeja Bosne i Hercegovine u ovoj godini, tako da smo pripremili program sačinjen od niza radionica za osnovce i srednjoškolce kako bismo ukazali na važnost muzeja u našoj zajednici. Danas smo imali svoje zadatke da nacrtamo zbog čega smo se inspirisali, u stvari na temu ljudska prava smo nacrtali. Besplatan ulaz na stalnu postavku otvorio je i Muzej književnosti i pozorišne umjetnosti Bosne i Hercegovine. Posjetioci su imali priliku vidjeti arhivsku građu o najznačajnijim domaćim književnicima i pozorišnim radnicima, ali i ponovno izloženu postavku. Osim naše stalne postavke, mi smo baš povodom Međunarodnog dana muzeja vratili jednu našu izuzetno posjećenu izložbu. To je izložba Vrijeme je naše, ono će biti naš jedini saveznik, o Izetu Sarajliću. Zemaljski muzej je protekla 4 dana slavio svoje djelovanje kroz različite aktivnosti, a muzej Sarajeva do ponoći omogućava ulaz u svoje depadanse. Uprkos nezavidnoj materijalnoj i pravnoj situaciji, obilježavanjem ovog dana slavi se bolja budućnost kroz temelje prošlosti, ističu muzejski radnici. Sinoć je svečano počelo 75. izdanje filmskog festivala u Kanu. Otvoren je projekcijom filma Final Cut. Smotra će trajati do 28. maja. Film kojim je festival otvoren ranije je bio nazvan Z, ali mu je ime promijenjeno zbog aktuelne simbolike ovog slova. Inače, otvorenje festivala bilo je jako emotivno s obzirom na to da se prisutnima obratio predsjednik Ukrajine. Trebamo novog Charlija Chaplina koji će pokazati da kina u našem vremenu nisu šutljiva. Pozivam reditelje i sve koji rade u filmskoj industriji da ne budu šutljivi dok hiljade ljudi umire u Ukrajini u najvećem ratu u Evropi od Drugog svjetskog rata. Pokažimo da je filmska umjetnost uvijek na strani slobode. Iako je najavljeno da ruska delegacija neće biti pozvana na ovogodišnje izdanje, u program je ipak uvršten ruski film Žena Čajkovskog Kirila Srebrenjikova koji je već treći put u Kanu. Već su dodijeljene počasne nagrade. Zlatnu palmu dobio je glumac Forest Whitaker. Ovdje sam bio prije 34 godine. Tada sam bio samo dijete. Ovaj festival mi je donio prepoznavanje i poštovanje u svijetu kao glumca. Naravno da mi je ovo važno jer ste mi odali priznanje za cijeli moj rad. Nagradu za posebna dostignuća u filmskoj umjetnosti dobio je i Tom Cruise. Smotra će trajati do 28. maja kada ćemo znati i dobitnike prestižnih zlatnih palmi za koje se ove godine takmiči 21 ostvarenje. Toliko u Dnevniku. Kolega Dario Mehmedović ima aktualnosti sa sportskih terena. Vama hvala na pažnji i doviđenje.